Poštovani novinari, dragi prijatelji, otvaram konferenciju povodom jubileja osnovne škole Vukarađić, koja za neki dan puni 200 godina života i rada. Jedna od najstarijih škola u Srbiji, a sigurno najstarija po osnivanju, postojanju i radu u okrugu Pirot i šire. Škola je tokom svih ovih godina menjala svoj izgled i rad, tako da danas u školi imamo 1057 učenika, 131 radnika, 60 odelenja, od toga 19 su u isturenim odelenjima. Mi smo tokom ovih godina puno toga radili na infrastrukturi škole. Investicije su za 10 godina negde oko 30 miliona, izgrađena nova škola u Ponoru, rekonstrukcija fiskulturne sale, rekonstrukcija sanitarnih čvorova, zamena krova, krečenje unutrašnjosti škole i kao kruna svega na kraju ove godine je uredili su sportski tereni i dvorište naše škole. To je u najkraćim crtama što se tiče infrastrukture, što se tiče života i rada obrazovnog i vaspitnog dela. Mi smo unazad nekoliko godina ostavili stalno dobre rezultate, dostojne imena ličnosti reformatora koje škola nosi. I ove godine nisu izostali rezultati, imamo izvanredne rezultate na republičkim takmičenjima od učenika koji su krenuli sa takmičenjem, njih 433, na kraju nekih 70 učenika je završilo, učestvovalo u najvišim rangovima takmičenja. Osvojili smo prvo mesto na takmičenju iz italijanskog jezika, učestvovali po prvi put naša škola, ali ne sećam se da je neko iz Pirotskog okruga učestvovao na festivalu nauka, dobili priznanja od svih učesnika i od samog ministra kao jedan dobar projekat i primer dobre prakse. Imamo svih ovih godina izuzetnu saradnju sa institucijama sistema, sa Ministarstvom prosvete, sa ljudima iz lokalne samouprave, sa opštinom, sa javnim preduzećima, tako da eto, ti uspesi koje škola ređa i te promene koje mi radimo su sigurno plod jedne zajedničke saradnje svih ovih činilaca koje sam naveo. Ovom prilikom želim da se zahvalim svima koji su na bilo koji način i ove godine donirali i učestvovali u organizaciji i realizaciji ovog našeg jubileja. Nadam se uspešno, to je na prvom mjestu opština Pirot, Igar AD, Igar Tires, Dunav osiguranje, javna preduzeća i mnogo ljudi, prijatelji koji su dali svoj doprinos na bilo na neke druge načine. I na kraju želim da najavim aktivnosti koje će uslediti svih ovih dana, a to je već od 3. do 20. bit će izložba u galeriji Čedomir Krstić. 4. bit će tradicionalna izložba Vukolen, izložba dečjih radova u školi. 5. će biti promocija monografije ovde u školi takođe od 19 časova, istog dana družit ćemo se sa penzionerima. 6. ćemo biti dodeljivanje priznanja nagrada učenicima za ostvarene rezultate na takmičenjima povodom dana škole i u večernjim satima bit će akademija od 19 časova u sali Doma kulture. Ja još jednom želim da pozovem sve ljubitelje i prijatelje naše škole, a i druge saradnike da učestvuju zajedno sa nama u obeležavanju ovog načina jubileja, ne samo za našu školu, nego i za sam grad, a i šire.